mlade opatike i mladi opatici, vjerujem da vi ne znate koji je to strip Alan Ford, ali tamo je bio jedan stari koji je govorio: suviše sam star da bi vam mogao pomoći, ali poslušajte mudri savjet. Evo, ja ću ga danas citirati ovako star kakav jesam, reći da bi se trebali vi mladi opatici biti bliže politici. Mislim da je nekako zbog sveopćeg stanja u društvu politika postala među mladima nepopularna i to nije dobro. Zato evo, pružite vam se sada prilika da se uključite u rad savjeta mladih, odnosno da vas predloži neka institucija što se tiče ovih udruga i toga, i da vi na neki način uđete u savjet mladih grada Opatije i na neki način utječete na politiku grada Opatije za mlade. To bi svakako bilo dobro, jer grad Opatija kad su mladi u pitanju itekako zaostaje za nekim drugim gradovima, zato što mladih nigdje nema, nevidljivi su. Zato, drage opatike i dragi opatici, mladi moji, postanite vidljivi, glasni, uključite se u savjet mladih.